Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik na donatorskoj večeri povodom održavanja 10. međunarodnog memorijalnog turnira u fudbalu za omladinske selekcije dr. Milan Jelić je podsjetio da je Milan Jelić ostavio veliki trag u političkom, privrednom i sportskom životu Republike Srpske, a posebno u segmentu zalaganja za mlade kroz nauku i sport. Neverovatni 12 godina od kad je otišao, ali evo i 12 godina dokaza da ga nismo napustili i da smo ostali privrženi onome što on zaista bio. Jedan od najboljih među nama. Odličan privrednik, sportista, političar, predsjednik Republike Srpske. Mislim da je veoma važno da to ostanemo okupljeni oko te ideje. Fudbal je nešto što je Milan posebno volio. Treba reći da je nakon igračke karijere da je bio najvažniji čovjek u fudbalskoj organizaciji. Da je jedan od rijetkih koji je s ovih prostora uspio da dođe do najviših evropskih tijela fudbalske organizacije. Nije samo ovo u znak poštovanja Milana Jelića, nego fondacija koja je Milan Jelić na nivou Republike, koja je stipendirala mnoge studente, koji su mnogi završili ne samo važne fakultete ovdje u Republici Srpskoj regionu, nego neke prestižno svijet, je upravo taj odnos prema mladim ljudima. Petar Jelić je zahvalio se svima koji na ovaj način održavaju sećanje na njegovog oca i najavio promociju filma predsjednik autora novinara Slađana Jeremića. Pravimo večer da skupimo sredstva za održavanje 10. po redu memorijalnog turnira dr. Milan Jelić, koji je već 10. godinu međunarodnog karaktera odobren u UEFA i FIFA i uz pomoć naravno gospodina Dodika i naše opštine i naših sponzora. Nadam se da ćemo uspjeti da privučemo što veći broj ekipa i publike i da za 4-5 godina i u narednom periodu proširimo se na veći nivo. Prikazivat ćemo premijerno i dokumentarni film Predsjednik od vaše kolege Slađana Jeremića, za koji, nakon što smo ga pregledali svi, ja mislim da će ostaviti jednu posebnu emociju na sve prisutne. Donatorskoj večeri su prisustvovali brojni gosti, predstavnici političkog, privrednog i sportskog života. Načelnik Modriče Mladen Krekić je također istakao da su rad i zalaganje Milana Jelića dali obavezu da njegovi prijatelji i saradnici, ali i buduće generacije, nastave njegov put. Sjećanje Milana Jelića, kako možemo ispuniti želju jednu veliku Milanovu, to je da pomognemo fudbalski klub za koji on živio. On je to živio, evo to naš prijatelj, naš predsjednik, dobro zna Milorad Dodik, zna on tačno gdje su te bolne tačke bile svakog od nas, a evo Milanova jedna od bolnih tačaka bila je fudbal, pa zašto to i ne uraditi večeras, jer kako bi se generacijama mi mogli odužiti ako mi nećemo pratiti neke ljude i neke stvari koje se dešavale, pogotovo ljude koji su značili za Republiku Srpsku i za fudbal i za sport i za sve ostalo. Prvu donaciju za dalje jačanje i omasovljavanje memorijalnog turnira dr. Milan Jelić u ime kabineta srpskog člana predsjedništva BiH dao je Milorad Dodik u iznosu od 100.000 maraka, a potom i ličnu donaciju od 5.000 maraka. Milan Jelić je preminuo od posljedica srčanog udara 30. septembra 2007. godine.